أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Uzvišeni Allah Đelešanuhu, ajet 47 sure Bekare, kaže Ja beni Israil ezkuru nijameti jeleti en amtu alaikum wa anni faddaltukum alel alemi. Israelićani, Allah Đelešanuhu se obraća židovima na ovakav način, jer Israil je bilo drugo ime Jakuba alejhi selama i židovi se smatraju potomcima njegovim, jer on vodi direktno porijeklo od Ishaka, a Arapi idu ovamo od Ismaila. Obojica su sinovi Ibrahima, ali i salatu wasalam. Helem nejsu. Počasni naziv židovima, dok su ostavili ono što im je naređeno i odbili da prihvate poslanika Muhammeda, ali i salatu wasalam, pa im onda Allah Đelešanuhu prestaje se obraćati na takav način i naziva i Jehud židovima, a gube časni naziv Kitavije i Israelićani. Helem nejsu. Sjetite se. Dozovite sebi u pamet. Podsjetite se. Moji blagodati kojima sam vas darovao, Allah Đelešanuhu njima kaže. Međutim, zašto je ovo važno za nas, s obzirom da Allah Đelešanuhu kaže da je ovaj kitab uputa mutekijama, uzimajmo pouku iz života drugih, kaže pametan se uči na tuđim greškama, a glup čovjek na vlastitim. Skupa je škola na vlastitim greškama. Helen, uzmite pouku ili kao da nam Allah Đelešanuhu poručuje kroz obraćanje Israelićanima da i mi povedemo računa. Jer nije samo Israelićanima Allah Đelešanuhu dao blagodati. Nije samo njih darovo. Darovo je i nas. I kaže Allah Đelešanu, وَأَنِّي فَضَّلْتُكُمْ عَلَى الْعَالَمِينَ I uzdigo sam vas, odlikovo sam vas nad svjetovima. Na osnovu ovoga židovi su kazali da su probrani narod. I svi ostali su ispod njih. Međutim, zanemaruju činjenicu da Allah Đelešanu njima fakat blagodario nad ostalim svjetovima, izvodeći ih iz Egipta, spašavajući ih, dajući im da kroz more prođu ko po suhom, spuštajući im sa nebesa hranu, manu i prepelice, prepelčije meso, mogli da jedu koliko hoće, dao im jako veliki broj poslanika, vjerovjesnika, iz njihovih redova, koji su im ukazivali na Allaha Đelešanuhu i put koji vodi Allah. I onda su oni kazali, mi imamo najveći broj poslanika. Samim tim smo najodabraniji i najbolji. Međutim, nećemo kazati za onog koji je imao dosta učitelja, da je dobar učenik. Da pače, naprotiv, on nije valju. Pa su se učitelji mijenjali. Ne bil ga dozvali pamet. Različitih specijalnosti, različitih naravi su bili ti poslanici koji su pokušavali Allahovom naredbom da židovima ukažu na pravi put, oni su to odbijali. U određenom historijskom momentu jest Allah Đelešanuhu uzdigo židove dajući im Musata alejhi selam. Međutim, nisu ni njega htjeli poslušati. Idemo dalje.
وَاتَّكُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ فِيهِ إِلَى اللَّهِ وَاتَّكُوا يَوْمًا لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَنْ نَفْسٍ. I ogradite se, čuvajte se, ustežite se, vodite računa o onom danu kad neće moći naknaditi niko ni za kog. Neće biti fajde. Taj dan neće se moći kazati ja sam sin, ja sam brat, unuk, otac, amidža, tajđa, toga i toga. Hej, znaš ti ko je on? Ko što se u nas danas govori, ja sam iz begovske familije, moj je djed bio hafiz, moj otac bio hafiz, babom je bio hađija, ne znam ni ja. Falimo se mi na različite načine. Često potegnemo, e, znaš li ti da je moj taj i taj doktor nauka? On je to sebi. Sebi. Šta sam ja na ovom svijetu? Koliko sam ja zaradio za onaj svijet? I koliko se trudi da steknem onaj svijet? Mi se borimo za nekakav prestiž na ovom svijetu. U redu. Ne treba biti prosjek. Treba bježati od prosjeka. Ne treba biti hava. Nakon. Živio, umro, niko i ne zna za te. Ne treba se na takav način. Ali isto tako, ne treba živjeti ni omalovažavajući druge, bacajući druge ljude pod noge. Ne. Budi prepoznatljiv, to da, ali ne na štetu drugih ljudi. Ne se probijat gazeći drugi. Neće niko ni za kog moći se zauzeti kod Allaha Đelešanuhu bez njegovog izuna, bez njegovog dopuštenja. Bježat će babo od sina. Bježat će brat od brata, čovjek od ženi. Bježat će na kijametskom danu. Što? Imaće brigu za se. Neće moći. Biće ga sramota, biće ga strah. I bježat će od svoga najbližeg, jer ima brigu kako će on položiti račun. Wala yuqbalu minha šefa'a. Neće se primati zagovorništvo. Naravno, osim imamo kategorije ko može sve šefat učiniti. I kad govorimo o tom šefatu, najveći šefat u hadisu se spominje, kaže poslanik alejhi salatu vesselam, moj šefat je za počinioce velikih grijeha iz mog umeta. Zagovorništvo poslanika alejhi salatu vesselam. Pa ima šefat meleka. Pa ima šefat vjernika, jednih prema drugim. Šefat učenjaka, šefat hafiza, šefat šehida. Ima ti dosta kategorija. Međutim, imamo jedan šefat za kojeg poslanik alejhi salatu vesselam kaže niko neće bolje zagovarati ni bliski melek, ni poslani vjerovjesnik. Znači i on tu spada, sallallahu alaihi wa sallam. Čije će zagovorništvo biti bolje primljeno kod Allaha Đelešanuhu od Kur'ana. Onaj kome Kur'an bude šefađija, blagosenja. Koliko se mi družimo sa Kur'anom, koliko hoćemo da saznamo iz Kur'ana, koliko, to je već privatno pitanje, na koje svako od nas zna odgovor. Neki uzmu. Nepojmljivo je da jedan musliman koji je izgovorio šehadet, koji je trebao intelektualno da sazrije, ne govorim o djeci,
Mi učimo svoju djecu sufaru, učimo i da nauči u Kur'anu, učimo svašta nešto. Neki neće da šalju svoju djecu u mekteb, dobro. To je, kažem opet, privatna stvar. Ali nepojmljivo je da čovjek koji je trebao bi da sazrije sa svojih 35-40 godina života kao musliman, govorim o muslimanima, nepojmljivo je da u životu nije pročitao ni jednom prijevod Kur'ana. A kamoli da je istraživo nešta, a kamoli da je tražio tumačenje određenih ajeta. A kamoli da se nije potrudio da nauči arapska slova, koji ih ima 28. Nije se potrudio da nauči. To je teško zasvariti. Istovremeno, isti taj insan uzima sebi za pravo da tumači Allahove propise. Uzima sebi za pravo da osuđuje fetve. Uzima sebi za pravo da on nalazi greške ljudima koji su učili to. Helen. Nekad ćemo o tome pričati kad dođemo do ajeta koji govore o tome. Wala yu'khadhu minha 'adl. Wala hum yunsaru. Niti će se uzimati iskupnina. Niti će im iko pomagati. Prepušteni smo sami sebi. Došli smo na kijametski dan, kaže, bit ćemo proživljeni, goli, bosi, neobrezani. Kako nas je mati rodila, taki ćemo biti proživljeni. Izaćemo iz svojih mezarova. Nekom će znoj kvasiti tabane, nekom biti do članaka, gležnjeva, nekom do koljena, nekom do pojasa, nekom do potpazuha, nekom do podbradu, neko će se gušiti u svom znoju, vlastitom. Znoju grijeha, neposluha prema Allahom Dželešanu. Znoju zuluma koji je nanio nekom drugom. I svako će voditi računa o sebi. Kaže, pa kako ću ja, meni je mater najpreča, meni je dijete najpreče, meni je ovaj najpreči, meni je onaj, ne mogu ja da shvatim to. Dobro. I onda Allah Dželešanuhu dadne granatiranje, dadne rat, dadne koronu. I ovdje ne sikiramo se mi plaho za nekog drugog. Nama je vuna. Ne zanima nas ni onaj najbliži u nama, kod nas. Ne zanima nas. Sami sebe, samo mi se interesujemo. Na kraju mi smo sebični. Ne zanima nas plaho neko tamo. Nas interesuje kako ćemo mi, lično. Ja. Tu nam samo, de uzmi pouku. Nemoj davati plaho goleme izjave. Uzmi pouku iz onog što te okružuje. Često smo spremni da izvrnemo Allahov propis radi ličnog interesa. Hoćemo da ono što je Allah Dželešanu objavio, što je poslanik alejhi salatu vesselam protumačio, hoćemo da podvedemo pod ličnu. Meni ovako paši. To što je Allah Dželešanuhu rekao, što je poslanik alejhi salatu vesselam rekao, to ćemo protumačiti. Pa ćemo uzimati neku stvar koja je 100% ispravna ili 100% neispravna po hadisu, po ajetu. I onda ćemo nije to baš tako, to je vako. Pa ćemo uzeti nešto što je možda ispravno i po tome ćemo raditi, a ostavit ćemo ono za što znamo 100% da je neispravno. Helem nisu. Staćemo na kijametski dan kad ne bude
šefađije, bez Allahovog izuna. Neće moći niko ni za kog se zagovarati. Kad se ne mogne otkupnina uzeti, nećeš se moći platiti. Nemaš ništa, go, boz, bez konta u banci. Nemaš feninga, nemaš centa. Valja račun položiti. Svako će odgovarati za asi. I odgovarat će za zulum koji je nanio neko. I svako će govoriti da se ja riješim problema. Ispit nekom će biti lahak, nekom će biti težak. Zavisi kako se je pripremio za tog ispita. Isto koji na dunjalku. Koliko si vremena uložio da položiš ispit, toliki će uspjeh biti. I tolika će biti ocjena. I na kraju diploma. Neko se nije trudio nikako. Neko je usputile ono, kampanjac od do, a neko je redovno se pripremio. I taj što je redovno, on je lahko ispit položio. Tako će biti na kijametskom danu. I svako će odgovarati za svoja djela, neće za nečija druga. Osim onih koje je Allah Dželešanuhu zadužio obavezama, osim onih koje je Allah Dželešanuhu zadužio, opteretio ih teretom drugih. Ukoliko insan iznese svoju obavezu, svoj teret, svoj emanet koji je preuzeo za druge, mi ćemo biti odgovorni za svoje porodice. Bićemo odgovorni za svoje uposlenike. Bićemo odgovorni, sad evo mi hođe, za svoje džematlije. Bićemo odgovorni. Kad odgovornost prestaje, onda kad se skrenula pažnja na određenu stvar, svojoj djeci, svojoj ženi, preporučuješ nešto, i djeca neće da slušaju, silom i tjeraš. Postala djeca bajgi punoljetna, sabrala svoju pamet, izašla ispod babinog krova, ja više nisam odgovoran za njih. Mogu savjetovat, neću više da naređujem. On postaje nosilac svoje vlastite odgovornosti. Hoće li me Allah Dželešanuhu pitat za moje dijete? Hoće do njegovog punoljestva. Poslije toga dijete nosi svoje. Ja mogu savjetovati, ali ne nosim više odgovornost. I kada Allah Dželešanuhu, i kada vas je Allah, wa iznedžejnaku, i kada smo vas, kada je zašto Allah Dželešanuhu koristi u Kur'anu ovu množinu? Zašto ne kaže ja? Kad sam vas spasio. Jer Allah jedan. Zašto govori mi? Pa onda neki ljudi kojima to nije jasno, oni kažu, pa eto, Allah i njegovi meleki. Nemaju meleki veze s tim. Allah Dželešanu, pazite, ako kaže Allah za sebe, inna Allah ala kulli şeyin kadir, zaista Allah Dželešanu sve može. Da će mu meleki. Eto, on ne mere nešto stignut, pa mu trebaju veliki. Nekad se upotrebljavala, a i dan danas to pojedini koriste, takozvana zamjenca veličine. I tu je bio adet i vladara srednjeg vijeka, pogotovo, pa čak do 18. Nego kraljevi, carevi su za sebe govorili mi. Pa onda ima i prijezime. Mi, Luj, 14. naređujemo. Jedan čovjek, ali sebe kao mi. Ja predstavljam naciju. Ja predstavljam, znači, sebe pakujem da sam veći od svih. Allah Dželešanuhu ponekad, kroz svoju knjigu, upotrebljava izraz mi. I ovo je zamjenca veličine. Sve što postoji,
što vi mislite da je moćno, je samo dio moje moći, komadić moje moći. O iznadžajnaku, pošto vi mislite da treba velika snaga, velika moć, da spasi toliku sirotinju, tolike robove, od faraona koji je tad bio vele sila, sa svojom vojskom, sa svojim pomagačima, naoružani svi, imaju kolica, imaju konjicu, imaju sve, treba izvest toliki broj Israelićana, neđe 60.000, neđe 700.000, pe, kako ko spominji, nebitna je stvar da je 600. Da je 60. Treba to spast. I vi mislite, treba golema moć za to. Treba se suprostaviti faraonu. Treba obezbijediti hranu. Treba obezbijediti sigurnost puta. Treba sprovesti preko mora. I tako dalje, i tako dalje. Golema moć treba za to. Allah Dželešanu kaže, mi smo to obezbijedili. O iznedžajnaku minali firavu. Kad smo vas spasili od faraonove porodice, pristalica, pomagača, vojski. Jesu munekum su el azab, koji su vas obilježili, sime obilježi. Hrđavom postupkom, hrđavim ophođenjem. Oni su vas obilježili kao robove. Vi ste bili robovi njihovi. Vi ste imali svoj pečat. Imali ste žig. Imali ste ogrlicu robovsku. Bili ste prepoznatljivi kao robovi. Juzebihune ebnaeku. Oni su klali. Allah Dželešanu kaže klali ovdje. I na drugim mjestima, u suri Araf kare, ubijali. Ali ovdje je klar, ko piliće mušku djecu, svake druge godine. A one godine, kad je najavljeno da će se roditi neko ko će faraonu uzeti vlast, te godine je faraon naredio da se sva muška novorođena djeca pokolju, pobiju. I to je praksa. To su četnici uradili s nama u ovom zadnjem ratu. Ubijali su muškinje. I to zatirali. Nema veze količno je muško. Samo ga ubi. Vojestahjune nisaeku. A kaže prijevod kod nas i uobičajeno je da se tumači a na životu ostavljali ženskinje. Vidite, Allah Dželešanuhu kare yuzebihune ebnaekum, klali su sinove vaše. Nije rekao riđaleku. Ebnaekum, sinove vaše. Na životu ostavljali, ako uzmemo taj prijevod, nisaekum, vaše žene. Nije rekao Allah Dželešanuhu benateku. Benatiku. Pa mi je jedno interesantno tumačenje bolje je sjelo. Kaže, a postidili su vaše žene. Žene su dovodili u stidne pozicije. Sramotili su vaše žene. O jestahjune. Haja je hajat život. Haja stid. O jestahjune. Postiđavali su vaše žene. Sramotili. Dovodili u poziciju da se one stide. Žena postaje sa svojom prvom menstruacijom. Kako se žena može postiditi kad je se siluje, kad je se razgoliti, kad joj se udari na čast? To su radili faraonovi
To su radili četnici koji su silovali naše majke i naše sestre i nanosili im sramotu. I nanosili sramotu naciji kompletnoj, silujući žene. I to je praksa tirana. To je praksa silnika da ubijaju muškinje, a sramote ženskinje. To je praksa. وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. A u svemu tome, u takvim postupcima faraona da porobljava insane. I nas su ba porobili. Nas muslimane kompletno na dunjaluku. Mi krivimo Allaha Đelešanu. Interesantna, zanimljiva stvar. I židovi, čifuti. Allah Đelešanu kao, وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِنْ رَبِّكُمْ عَظِيمٌ. U svemu tome vam je iskušenje od gospodara vašeg. Veličanstveno. Golemo iskušenje. Golem ispit. I židovi kao, ja. Allah je odredio da mi budemo robovi. Allah je odredio da se kolju naše muškinje. Allah je, da se naši sinovi u kolju. Allah je uredio da budemo sramoćeni preko žena i da žene budu osramoćene i ostavljane na životu. I mi kažemo, pa štaš, od Allaha je dragog. Ne meremo mi tu ništa promijeniti. Ništa se ne dešava bez Allahove Đelešanuhu odredbe i određenja i odobrenja. Ali mi zanemarujemo, prošli put smo govorili o ispunjavanju obaveze prema Allahu Đelešanu. Znamo li mi svoje obaveze prema Allahu? I koliko smo ih ispunili u svom životu? I koliko je Allah Đelešanuhu kod nas bitan? Pa da onda možemo govoriti, Allah je mene zapostavio. Allah je mene zanemario. Allah mene neće. Poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, po dobijanju objave u Mekki, zajedno sa prvim muslimanima, bio teško progonjen. Paćeni muslimani, ubijani muslimani, izgladnjivani, pa došla naredba hidžre. Pa se učinila hidžra. I onda Allah Đelešanu dao silu muslimanu. Evo, vi ste se potvrdili kao vjernici. Sad sam ja s vama. Kad se vi meni potvrdite kao robovi, ja ću se vama potvrditi kao gospodar. Dokle god vi mene držite ko staroš sito na čivi, ne obraćate pažnju na mene, ja ću vas pustiti, pa ćete vi doći u belaj. Pa će vas progoniti samo zato što imate muslimansko ime. Osuđivat će vas gdje god nalete na vas. Progonit će vas. Pritiskat će vas. Neće vam dati dihati. Onda, kad mene priznate kao gospodara i kad priznate da ste robovi, da ste nemoćni, a da sam ja svemoćan, ja ću vam dati pomoć svoju. Pa jučer nisi mogao u preduzeću ništa svom. Nisi mogao. Ja imam lično situaciju s jednim čovjekom, svojim džematlijom, koji nije smio klanjati u svom preduzeću. Bilo ga strah. Aj, ufatit će me šef da klanja. Aj, ovo, aj, ono. Nisu. Čovjek je došao, okrenuo se Allahu Đelešanu. Kada Allah Đelešanu u hadisi kudsi, kad mi se moj rob približi pedalj, ja se njemu približim lakat. Kad se on meni približi lakat, ja se njemu približim hlad. On meni ide, ja njemu hrlim. Taj rob Allahu, okrenuo se Allahu Đelešanu. Hej, Arab, ja hoću tebe. Znate šta se desilo? Kad je slučajno ja zaboravio seđad na mjestu gdje sam klanjao.
Šef naletio. I vidio se džad. Šta je? Et ja klanju. Samo kaj je nastavi i ne sikiraj se. Nemoj se kriti uopšte. Allah Dželešanu mu je sa njim. Blago se njemu. Koliko mi hoćemo Allahu Dželešanu? Koliko mi imamo volji za Allahom Dželešanu? Hele, wa idh farakna bikumul bahr. I kada je kad smo razdvojili, iscijepali more, na jednom mjestu se kaže da je bilo 12 staza kroz more, koliko je bilo plemena Israelićana. Svijedno što su svi Israelićani, ali ima nekakih 12 plemena, neće u suru, neće zajedno. Hoće svako za se. Svako je sebi bitan. Nećemo zajedno. Nema veze. Neću se utušiti, samo ja neću sa njim. Ja sam imao jednu situaciju, kaže, pričam, tako hudba bila i govorim o hađu i o tome kako onaj kome Allah Dželešanuhu primi hađ, vraća se kući čist od grija kao na dan kad ga je mati rodila. Završila se džuma, kaže jedan džematlija, jel to znači da će Allah Dželešanu i onom oprostiti? Ako mu reko primi hađ, bit će i njemu oprošten. I on ako bi umro, ode u džennet. I on ako bi umro, ode u džennet. Kaže, ako će on u džennet, ja sa njim neću. Iz džamije izašli. On neće u džennet s tim čovjekom. Pitam ja tog insana, ti imaš reko tri sina, kaže ja. Dvojica reko, dobri, slušaju, uredni, sve pošteno. Ovaj ti je treći hajirsus, kaže ja. Kad se taj hajirsus popravio, pokaju se prema tebi. I počeo rad po tvom ćefu. I ti si ga uzeo na probno vrijeme, da vidiš dokle će. I 6 mjeseci momak kod tambura. Što god ti hoćeš, on udovoljava tebi. Neće ni da proba da živi. Koji bi ti rekao te trojice sinova bio najdraži? Kaj on? Što? Kaj zato što se popravio. Ova dvojica su uvijek, ovaj treći, on bi mi bio najdraži. I ti rekao, pa sad, ti izabireš između trojice onog što je bio najgori. Pa ti postaje najdraži. Allahu Dželešanuhu ne daš da onaj ko se pokaje bude draži nego ovi koji su, eto. Pa kaj nisam tako razmišljao, pa razmišljaj. Otkud tebi pravo da određuješ ko će u džennet, ko će u džehennem, koga će Allah volit, koga Allah Dželešanuhu neće volit. Vodi računa o sebi. Šta te briga za komšiju? Čifuti, 12 plemena, hoće svako svoj put. Što bi svi mi išli zajedno? Nećemo mi za Musatom, nego hoćemo da Musa ide s nama. Fa'anjaynaku ispasili vas. Wa agrekna ale Firaun. A kaj potopili smo faraonove pristaše. Wa antum tanzurun, a vi ste gledali kako ih se potapa. Vi ste vidjeli to. Wa izva'adna Musa 40 lejle. Pa kad smo, kaže, zakazali Musatu sastanak, za 40 noći. A vi ste posle toga sumetahatumu la idžle min ba'dihi wa antum zalimu. Uzeli ste tele posle njega, čineći sebi nepravdu. Summa afauna ankum min ba'di zalik la alekum teškuru. Pa smo i taj prijestup izbrisali. Kar Allah Đelešanu, subhanallah, otvoreni širk počinili. Sa živim poslanikom. Živ poslanik. Bio na sastanku sa Allahom Dželešanu. Razgovaru. Donio im objavu na pločama. Ispisano. Donio im objavu. Vidjeli znakove. Hej, spuštala im se mana sa nebesa. Otvorio im se put umoru. Po suhom prošli. Gledali brda. Visoko je tu. Duboko je more. Gledali s jedne strane
I zamislite, gledali i s jedne i s druge strane tog puta, gledali morski svijet, isto kao akvarijum, sad što pokušavaju napraviti i pravi po određenim turističkim lokacijama. Gledaš morski svijet, sa strane gledaš ribe, ajkule, ne znam ni ja šta sve živi u moru. I prolaziš ti kroz to. I posle toga izliješ sebi tele, pa neke zlatno, nema veze. U nas je sad tele Eurasto. U nas je tele Mercedesto. U nas je tele Bosavo. Bosavo. A ja imam Bos. Ja imam Hilfiger. Ja imam Nike. Ja imam... Ne znam. Vaki sahat, naki sahat. Vako odijelo, nako odijelo. Imam vaka kola, naka kola. Vaku kuću, naku kuću. Tu su telad. Imam eura toliko i toliko. To je tele koji se obožava pored Allaha Dželešanu. Imam dijete, imam karijeru, imam posao, imam nešto. I Allaha Dželešanu, pored njihove te drskosti, kaže, opet smo ih oprostili. A feuna. I ovdje Allaha Dželešanu upotrebljava zamjencu veličini. Toliki prijestup i opet smo oprostili. Na osnovu ovog ajeta kažu i na osnovu ajeta iz sure Zumer inna la yaghfiru dhunuba jamia. Kaže Allah Dželešanu, mada u suri Nisa na dva mjesta kaže inna la la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma dun zalika liman yasha. Neće Allah oprostiti širka, oprostit će pored toga šta hoće. Na osnovu ovih ajeta koji govori o oprostu Israelićanima nakon što su uzeli i obožavali zlatno tele, i na osnovu ajeta iz surije Zumer, Allah prašta sve grijehe, nemojte gubiti nadu Allahu Dželešanuhu milost, kažu, Allah Dželešanuhu će oprostiti i širk ukoliko se iskreno čovjek pokaje. I širk će Allah oprostiti. Izbrisan. Afu znači brisanje. Gufran je pokrivanje. Dolazi od gifr, od oklop, veriznjači. Ono što su koristili u srednjem vijeku i prije malo srednjeg vijeka, da bi pokrili tijelo, zaštitili ga od strijelije, koplja, sablje, mača i tako dalje. Gufran je pokrivanje. Ne vidi ga niko. Afu je brisanje. Nema ga nikak. Izbrisano. I kada Allah žele šal, summa afauna ankum min ba'di zalik. Poslije toga smo vam oprostili. Zašto? La'alekum teškuru. Da biste bili zahvalni. Kada Allah žele šal, samo da bi se zahvalio. Na svemu dobru koje je Allah žele šal učinio vam. De zahvali se. De budi zahvalan Allahu žele šal u Europu. Neka te stigne neka bolest. Zafali se, ba, moglo je biti gori. U dobroti se ne osili. Uvijek se sili tu dobroti. Mora nas Allah Dželešanu staviti na kušnju. Mi mislimo da smo na kušnju. Ljepota. Ma nije nas stiglo ni sekunda šta je stizalo prijašnje vijeke. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. I kad smo, Allah Dželešanu nabraja Israelićanima sve blagodati. I kad smo dali Musatu kitab, knjigu, objavu i furkan, ono što odvaja istinu od neistine. Lalekum tehtedun, da biste bili upućeni. Da biste bili na pravom putu. Allahove Dželešanuhu blagodati neizmjerne. Ne znam, hoćemo li dočekati da dođemo do sure Ibrahim i sure Nahl. Ali, kada Allah Dželešanuhu u suri Ibrahim, va atakum min kulli ma se el tumu, va in te uddu ni'met Allahi la tuhsuha, innal insane la zalumul kefar. I kada Allah Dželešanuhu vam daje sve što tražite od njega.
kad biste pokušali izbrojati Allahove blagodati, ne biste ih mogli zaokružiti. Ne bi mogli doći do kraja. Innel insane la zalumun kefar, zaista je insan nezahvalan. Nepravdu mnogo sam sebi čini i nezahvalan. A u drugom ajetu, u suri Nahl, kaže Allah Đelešanu, Efe men jahluku kemen la jahluk, efe la te zekerun, jel isti onaj koji stvara i koji ne stvara, zašto se pameti ne dozovete? Wa in ta'udu ni'amet Allah ila tohsuha, inna Allah ila gafurur rahim. Kaže, ako budete brojali Allahove blagodati, ne merete izbrojati, zaista Allah Đelešanu puno prašta i milostivan. Koja je razlika? U prvom ajetu kaže, ako brojite, ne mereš izbrojati, zaista čovjek puno nepravdu čini i onaj nezahvalan je, puno je nezahvalan. A u drugom ajetu, ako brojite, ne mereš izbrojati, zaista Allah puno prašta i milostivan. Pogledajmo ajete ispred. Kaže, wa atakum min kulli ma sa'altumu. Dao vam je od svega što iščite. Pa ako brojite, ne merete izbrojati. Mi tražimo od Allaha Đelešanu, daj nam ovo, daj nam ono, daj nam ovako, daj nam nako. Pomozi nas u ovome, odmozi nam u ovome, i tako dalje, i tako dalje. I Allaha Đelešanu nam to dadne. Ja rabi, daj mi hajirli djete, neke zdravo, neke spačno, neke pametno, neke blablabla. I Allaha Đelešanu dadne. Ja rabi, daj mi bogatstvo, Allah dadne. Ja rabi, daj mi ženu, Allah dadne. Daj mi prijatelje, Allah dadne. Daj mi zdravlje, evo. Daj mi posao, evo. Ali ja neću da se zafalim Allahu Đelešanu. A ovamo, na drugom mjestu, evo ti zrak, nisi ga ni znao iskat. Nisi ni znao da trebaš iskat zrak. Evo ti ga. Evo ti razum, nisi ni znao da trebaš iskat razuma, evo ti ga. Evo ti voda. Evo ti probavni trakt. Da moreš što pojedeš, da se provari, da izbaciš iz sebe, da uzmiješ vitamine, da evo ti krv, evo ti pluća, evo ti ono što ja stvaram. Evo ti jabuka. Iz nje ćeš uzeti vitamine. I nisi se zafalio na tome, zanemario si. Ne misliš da se treba na tome zafaliti? Ja puno praštam i milostivan sam. A ono što ti tražiš, zaista nepravdu činiš. Kad se ne zafališ. I zaista si nezahvalan. Kad ti dani. Razlika je. Ovamo Allah Đelešanu nam kaže kakvi smo. A ovamo, iako se ne budemo zafaljivati na tim blagodatima, Allah će oprostiti. Ne mere nam na umpas, ne meremo izbrojati sve blagodati koje je Allah Đelešanu mu dao. I ovdje Allah Đelešanu nabraja blagodati, goleme blagodati Israelićane. I osuđuje. I onda ide dalje. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ إِنَّكُمْ ظَلَمْتُمْ أَنفُسَكُمْ بِاتِّخَاذِكُمُ الْعِجْلَ. I kad Musa reče svom narodu, narode moj, zaista se ogriješili prema sebi time što ste uzeli tele da obožavate, pokajte se vašem stvoritelju i prorijete se, pobijte se međusobno, izaberte određeni broj ljudi koji ćete smakati, jer to je uslov. To vam je bolje kod vašeg stvoritelja i on će vam oprostiti. Zaista on puno prašta i milostivan. Trebali su da izaberu međusobno. Stari Rimljani su imali desetkovanje. Poraz, pobjeglo se s bojnog polja, izaberi od ovih što su pobjegli svakog desetog da se ubije. To je desetkovanje. To je bilo u prijašnjim zakonima. Vi koji ste uzeli tele, sad ćemo napraviti, obojit ćemo kamenje,
i oni koji trebaju da budu ubijeni, njih ćemo ubiti. Na taj način ćemo iskazati kajanje svom gospodaru. Možda ćemo morati ubiti naše vlastito dijete, možda brata. Nebitna je stvar. Bacat ćemo kocku, izvlačit ćemo slamku. Nebitno je kako će biti izabran. Ali mora se pobiti određeni broj ljudi. U iskultum ja Musa, gledaj sad bez obrazluka. I kad ste rekli, Musa, nećemo ti vjerovati, hata ner Allah džahe. Sve dok Allah Đelešanu ne vidimo uživu. Oko, golim oko. Fehadet kumu sajkatu antum tanzurun. Pa ste popadali, munja vam je sjenula, vi ste gledali. Popadali ste, obalijestili se, rušili se na zemlju, otvoreni oči. Summa ba'asnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. I onda smo vas, kada Allah Dželešanu, i poslije takve smrti, od šoka, komirali se. Komirali se. I poslije toga smo vas proživjeli. Da biste bili zahvalni. Subhan. I iznad vas smo podigli oblak. Ispušćali vam manu i prepelci. Jed od onog što je prijatno, čime smo vas obskrbili, nisu oni nama nepravdu nanijeli, nego su sami sebi nepravedni bili. Nisu od nas zafrka, Allah Dželešanu kaže. Nisu židovi nas zavitlavali. Sami su sebi nepravdu nanijeli. Prema sebi su nepravedni bili. Nisu. Sa nastavkom nabrajan blagodati inšala sljedeći put. Uz dovu Allahu Dželešanu mu da nas učini od onih koji su mu zahvalni. Očuva nas na sirati mustekimu. Da ne zanemarimo njegove blagodati. Tražimo od njega i onog fala ti ja Rabbi i na onom čega smo svjesni i onom čega nismo svjesni. Očuvaj nas na sirati mustekimu i uvrsti nas među one robove kojima si ti zadovoljan. Amin. Kul kauli hada, wastagfirullah li wa lakum.